A u Zenici je naš reporter Nihad Sadiković. Nihade, već je poznato da je Zenica jedan od najzagađenijih gradova. Kakva je trenutno situacija u gradu? Kada govorimo o ovom protestu, moram priznati da je ovo jedan od najmanjih protesta kada je u pitanju zagađenja zraka koji se održava ovdje u Zenici. Prethodnih godina imali smo ovdje okupljene stotine i hiljade građana. Sada, kao što možete vidjeti, to je zaista jedan vrlo skroman broj. U razgovoru sa ljudima koji su zapravo došli ovdje na ove proteste, kazali su mi da odlazak ArcelorMittala, a što je jedan od zahtjeva na današnjim protestima, zapravo nije rješenje, već pooštravanje okolišnih dozvola i poštivanje svih onih pravila koja su do sada propisana. Kada je u pitanju Zenica, dakle, mi znamo da je to jedan od najzagađenijih gradova, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u regiji, ali ono što zapravo mi ne znamo jeste broj smrtnih slučajeva koji su uzrokovani aerozagađenjem. Do sada je rađena samo jedna studija koja govori o tome, radio ju je Institut za zdravlje i sigurnost hrane iz Zenice. Ona je predstavljena zapravo kao alarmantna. U njoj se kaže da te sitne čestice najviše utiču na razvoj i stvaranje bolesti srca, moždanog udara i karcinoma. U nekim procenama kažu i da je 18% smrtnosti na godišnjem nivou u Zenici, zapravo da se to može povezati sa ovim aerozagađenjem. Ann-Marie? Nihade, malo čas je rekao, ovo nije prvi protestni skup povodom zagađenja vazduha. Šta kaže sam ArcelorMittal na optužbe da su upravo oni najveći zagađivači vazduha u Zenici? Pa ArcelorMittal zapravo tvrdi da on naravno zagađuje ovaj zrak, ali isto tako kažu da oni nisu jedini zagađivači, možda čak ne i najveći. Oni su u odgovoru za Al Jazeera ukazali zapravo da oni ulažu velika sredstva u ekološke projekte, navode podatak od 100 miliona eura koje ulažu u više projekata, 60 miliona eura trenutno su projekti ekološki koji se implementiraju i tvrde zapravo da je stanje mnogo bolje nego što je to bilo prethodnih godina. U narednim nekoliko, dakle, godina ima nekoliko vrlo važnih projekata koje će da provedu i kažu da su spremni da sa svima razgovaraju o svim budućim koracima koje će poduzeti ili trebaju poduzeti da se ovo zagađenje i dalje smanji. Svakako više o tome razgovarat ćemo sa našim gostom, Samir Lemeš iz Ekoforuma Zenica. Hvala vam što govorite za Al Jazeera. Čuli smo za ulaganja konkretno ArcelorMittala. Da li je stanje nakon njih bolje, isto ili gore? Ulaganja nisu bila dovoljna. Mi vidimo svojim očima, bez obzira što se podaci o zagađenju kriju i ne pokazuju se onako kako bi trebali, i investicije nisu bile dovoljne. Ako uzmemo podatak o tome koliki je bio ukupni prihod te kompanije za taj period na koji se oni referiraju, gdje su uložili 100 miliona maraka u ekološke projekte, njihov prihod za taj period je bio preko 7 milijardi maraka. Znači samo oko 3% ukupnog prihoda su uložili u zaštitu okoliša i mi naravno vidimo ovdje posljedice tako malih ulaganja. Kada govorimo o Zenici, o zagađenju, znamo da se to zagađenje mjeri i kroz neke satne ili prosječne dnevne količine tih polutanata koji zapravo se emituju u zrak. Koliko puta su te vrijednosti prekoračene? Pa evo, mogu reći za sumpor dioksid, da ono što je dozvoljeno 3 dana godišnje kod nas bude 100, 150, 200 dana godišnje. Ono o čemu nemamo podataka, to je benzin, organski polutanti za koje je nabavljena oprema nakon naših protesta 2012. ali se ta oprema ne koristi, nije kalibrisana, nije u upotrebi, nemamo uopšte podataka o organskim polutantima, a to je ono čega nema ni u Sarajevu ni u drugim gradovima, jedino u Zenici, u Lukavcu, jer samo tu imamo koksaru. Znači, pravi podataka u stvari nemamo, tako da zato je odgovorna u stvari država koja to treba da uradi. A kada govorimo o državi i tome što ona treba da uradi, vi ste podnosili, kao Ekoforum Zenice, podnosili ste krivične prijave protiv odgovornih. Šta se desilo s tim krivičnim prijavama? Da li ova država želi da reaguje na te krivične prijave? Krivične prijave su odbačene od strane tužilaštva Zeničko-Dobojskog i kantona Sarajevo. Zato što oni tvrde da nije bilo umišljaja, znači nije bilo namjerno zagađivanje okoliša, i tužilaštvo tvrdi da su organi vlasti uradili sve da se uradi da bi nama bilo bolje. Međutim, mi vidimo svojim očima da rezultati nisu zadovoljavajući, pa evo, čak i ovakvi protesti pokazuju da
to što su oni uradili nije bilo dovoljno. Tako da mislimo da država nije dovoljno uradila, a da nas pravosuđe uopšte ne štiti. Prije nekoliko dana Sud za ljudska prava u Strasburu donio je jednu presudu protiv Italije, da je tako nazovemo prvostepenu, u kojoj kaže da ona nije zaštitila svoje građane u jednom dijelu na jugu Italije od zagađenja zraka i nije im omogućila zapravo pravni lijek kako oni sami da se zaštite tim. Da li je to put koji Zeničani trebaju da slijede da se žale Sudu za ljudska prava u Strasburu? Ono što je zanimljivo, što je prošle godine objavljen jedan članak u Italiji gdje su rekli Taranto ne želi da postane druga Zenica. Zašto? Zato što je ArcelorMittal došao da kupi željezaru u Tarantu i njemu je Italija dozvolila, dala mu je 5 godina roka da ne ulaže u ekologiju da bi obnovili proizvodnju. Upravo to je bio jedan od razloga gdje je Sud za ljudska prava rekao da Italija nije zaštitila svoje građane i upravo to ćemo mi uraditi. Naredni naš korak će biti podnošenje apelacije Sudu za ljudska prava. I na kraju samo vaš komentar na ovaj broj građana koji su izašli na današnje proteste. Jeste li razočarani? Jeste li očekivali veći broj ljudi? Nisam razočaran zato što slogan ovih protesta nije dobar. Mi ne želimo da Mittal ide napolje. Mi ne želimo da iko ide napolje. Moguće imati i proizvodnju i čist zrak zato što tu imamo širom Evrope. Nemamo u Italiji, nemamo u Zenici, ali ima u drugim gradovima, u drugim državama. I upravo zato mislim da je odziv građana takav jer je pogrešan slogan. Treba biti slogan da država više uradi za zaštiti svoje građane, a ne da se eliminiše industrija, jer to nije rješenje. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Ann-Marie, evo da kažemo samo da i ovaj protest u Zenici počeo onako simbolično zvukom, dakle, koji upozorava građane na opasnost. Hvala tebi i tvom sagovorniku. Bio je to Nihad Sadiković uživo iz Zenice.